Prema tvrdnjama vojnog komentatora Roberta Farleya, Sjedinjene Američke Države nisu sposobne da vode istovremeni rat protiv druge dve najveće svetske sile, Kine i Rusije. Kada bi do takvog okršaja došlo, Farley ocenjuje da bi se sukob sa Kinom odvijao na Tihom okeanu i Južnom Kineskom moru, gde će Sjedinjene Američke Države morati da upotrebe čitavu mornaricu, pošto njihovi saveznici Vašingtona nisu zainteresovani za vođenje rata u ovom regionu i radije bi ostali po strani. Ujedno, ako bi se dogodio uslovni rat sa Rusijom u Evropi, njegovo poprište bi bilo uglavnom u Baltičkom regionu. U tom slučaju američke kopnene snage mogle bi da računaju na podršku NATO saveznika. Američko ratno vazduhoplovstvo bi u toj situaciji moralo da dejstvuje i protiv Kine pomažući pomorskim snagama, kao i protiv Rusije kao podrška kopnenim.